Početkom ove godine počeli su radovi na rekonstrukciji stadiona u Golubincima kada je postavljen savremeni sistem za zalivanje trave. Nedavno je završena izgradnja krova nad tribinama. Ovo je samo jedan od projekata opštine Stara Pazova na sanaciji i adaptaciji fudbalskih terena. Pošto smo u martu počeli na stadionu u Golubincima neko renoviranje, tada smo radili podzemno zalivanje i najavili da ćemo do kraja godine da pokrijemo ove tribine, da završimo. To je sad uspešno realizovano, završeno. Mislim da to sad već dobija neke baš reprezentativne oblike. Želeo bih da se zahvalim i predsjedniku mesne zajednice koji je izašao u susret i kupio stolice koje su postavljene, tako da je to nešto što je završeno i to je za Golubince za ovu godinu gotovo što se tiče konkursa. U prostorijama fudbalskog kluba Jadran od sada će da radi i savremeno opremljena teretana, koju će moći da koriste kako članovi kluba, tako i drugi rekreativci iz ovog mesta. Zamenili smo stolice na tribinama fudbalskog igrališta i prijatelj kluba Boško Milosavljević uložio značajna sredstva u ovu teretanu, kao što vidite ovdje. Teretana je kvadratura oko 150 kvadrata i mogu je koristiti kako sportisti fudbalskog kluba Jadran, tako i ostali građani Golubinaca. Evo šta za same Golubince i za fudbalski klub Jadran znači rekonstrukcija terena i tribine koje je opština obezbedila? Pa znači mnogo. Da vidite samo popodne, mnogo dece dolazi na ovo igralište. Oživjeli smo Golubince faktički u sportskom smislu. Jako dobri su uslovi sad za treniranje, za fudbal, za trčanje, za sve ostale sportove. O značaju rekonstrukcije stadiona i daljim ciljevima fudbalskog kluba Jadran razgovarali smo sa potpredsjednikom kluba Draganom Đukićem. Pre nekih planova naših za ovu sezonu, hteo prvenstveno se zahvalim čelnim ljudima opštinske uprave opštine Stara Pazova. Tu pre svega mislim na predsjednika Đorđa Radinovića, njegovog pomoćnika Gorana Savića i naravno načelnika za sport i omladinu Velibora Katića, koji su nam mnogo puta do sada izašli u susret i zahvaljujući njima imamo ovakve uslove danas kakve imamo, prvoligaške uslove, tako da sa takvim uslovima možemo da razmišljamo i o rezultatima sportskim ove sezone, da budemo tu u vrhu, a sljedeće ako se poklope neke stvari i kockice možemo i da probamo da napadnemo ulazak u viši rang takmičenja. Sljedeće godine u planu je zamjena kompletne ograde oko stadiona i popravka fasade na zgradi kluba, čime bi se završili radovi na rekonstrukciji ovog stadiona. Ove godine opština Stara Pazova je za sanaciju i adaptaciju sportskih objekata na teritoriji cele opštine izdvojila oko 20 miliona dinara.